Sama organizacija datira još od 2009. godine i vrše doniranje opreme u zdravstvenim ustanovama. Mi smo dobili niz modela svih sistema organa koji su na rasklapanje, lako ih je rasklopiti i sklopiti, gde će učenici naravno savladavati morfološke karakteristike sistema organa, znači to je deo koji bi obuhvatio predmet anatomije i fiziologije, počev od krvnog sistema, muskularnog sistema, digestivnog sa hepatobilijarnim traktom, sistem pluća u prirodnoj veličini, sistem čula oka, čula sluha, zatim urogenitalnog trakta. A sem toga dobili smo deo opreme koja je bitna za predmet zdravstvene nege, koja će pomoći učenicima u savladavanju praktičnih veština, tako da smo dobili model ruke za intravensku aplikaciju leka, gde će učenici vežbati i omogućiti na taj način učenicima da lako uvedu iglu za intravensku injekciju, za intravensku infuziju i za uvođenje braunile. Sem toga dobili smo i model glutalnog mišića za intramuskularnu aplikaciju leka, dobili smo jedan profesionalni inhalator gde će učenici moći da nauče način inhalacione primene terapije sa različitim delovima za različite uzraste bolesnika. A takođe dobili smo tenziometar sa stetoskopom za merenje arterijskog krvnog pritiska, otoskop za pregled uha i deo opreme za farmaceutsku laboratoriju. I ovim putem bi se zahvalila čitavom udruženju, posebno doktoru Aksentijeviću na ovoj donaciji koja je za nas velika jer će omogućiti podizanje nastavnog procesa na jedan veći nivo, olakšati nama kao nastavnicima i učenicima, nama u pružanju, njima u savladavanju kako teoretskog gradiva, tako i praktičnih veština.